Poštovani domaćini, cijenjeni nastavnici, dragi učenici, srdačno vas pozdravljamo i želimo dobrodošlicu na koncert učenika javne ustanove muzičke škole Konstantin Babić Prnjavor. Posebna nam je čast što se ovaj koncert održava u godini kada naša škola slavi veliki jubilej, 40 godina uspješnog rada, obrazovanja i vaspitanja mladih muzičara. Koristimo priliku da se od srca zahvalimo osnovnoj školi Desanka Maksimović Stanari na gostoprimstvu, kao i načelniku opštine Stanari, gospodinu Aleksandru Ristiću, na podršci i razumijevanju značaja muzičkog obrazovanja za razvoj djece i mladih. Tokom 4 decenije postojanja muzička škola Konstantin Babić Prnjavor iznjedrila je brojne uspješne muzičare, pedagoge i umjetnike. Danas u našoj školi učenici mogu da pohađaju nastavu na odsjecima za gitaru, flautu, violinu, klarinet, solo pjevanje, harmoniku i klavir. Posebno nas veseli činjenica da veliki broj učenika iz Stanara, učenika obe osnovne škole, već godinama putuje u Prnjavor kako bi pohađali nastavu u našoj školi. Zato smo željeli da ovdje donesemo dio atmosfere, znanja i ljubavi prema muzici, te da vam se danas predstavimo kroz nastupe naših učenika. Današnji koncert je prilika da zajedno uživamo u muzici, upoznamo vas sa radom naše škole i možda podstaknemo neke nove generacije mladih muzičara da krenu putem umjetnosti. U nastavku programa naši i vaši učenici će vam predstaviti instrumente i rad naše škole. Na stolicama imate program koji možete da pratite. Uživajte u programu.
Thank you.
mi grlati vješta, pa ne treba mikrofon. Draga djeca, hvala vam što ste danas bili na koncertu. Hvala vašoj direktorici danas na gostoprimstvu i načelniku također. Nadam se da ste uživali, da vam je bilo lijepo. Da vidim, je bilo lijepo? Da! Podignete licu. Dobro, super. Hvala vam i što ste danas bili tako dobra publika. Drago mi je da smo mi danas u vašoj školi i želim da vam čestitam jubilej koji ste proslavili jednu veliku godišnjicu. Također mi je drago što mi za našu godišnjicu i za naš mali jubilej naspram vaših 130 godina nastupamo za 40 godina naše muzičke škole.
Vidjeli ste samo dio naših učenika, sad ću zamoliti učeniku da izađu kao i njihove profesore, da ih pozdravite jednim aplauzom i da otpivamo onda svi kasnije još jednu zajedničku pjesmicu. Aplauz onda za sve još jedno. Jel znate pjesmicu kad si srećan? Da! Hoćemo pjevat svi zajedno? Ajde, može. Programa od